U pirotskom Job Info centru prilika za kompanije da radnicima obezbede i nadograđivanje njihovih veština. Tu mogućnost iskoristila je i autoškola ProDrive. Slađana Kostić, koja radi u ovoj autoškoli, kaže da je na obuci savladala veštine za poslove referenta saobraćaja, te sada i to radi uz administrativne poslove. Ovo je samo jedna od usluga koju Job Info centar realizuje u saradnji sa kompanijama. Prvo taj upskilling za postojeće već radnike u firmi koji mogu da traju 2 do 4 meseca, kao neka radna praksa, ajde da kažemo, i poboljšanje uslova rada ili promjena radnog mesta i reskilling, zapravo preoblikovanje postojećih radnika, recimo sa jedne mašine na drugu, takođe za postojeće radnike. Tako da postoje mnoge mogućnosti za poslodavce da im pomognemo da ili dođu do kompetentne radne snage, da ih obučimo zajedno, ili da eventualno ako uvode neku novu mašinu, neko novo radno mesto, da im pomognemo da već postojeći radnici dođu na to radno mesto i nauče kako da rade. Pomoć kompanijama i u zapošljavanju novih radnika kroz obuke na radnom mestu, za koje je interesovanje ne jenjava. U toku je i konkurs za polaznike za 7 različitih pozicija u jednoj niškoj kompaniji za izradu elemenata od stakla. Pregovara se sa jednom firmom iz Pirota za obuke za po 5 zavarivača i CNC operatera, a otvoren je i konkurs za radno mesto saradnika za administrativne poslove u jednoj firmi. Detalji o konkursima na sajtu i u prostorijama ovog centra, koji mladima i nezaposlenima nudi spektar usluga. Preko 5000 ljudi je već prošlo tokom ovih 8 godina u Job Info centru neki vid usluge, neki više usluga, ajde recimo od procene kompetencija, individualnog savjetovanja, grupnog, tako da više od 5000 ljudi, preko 30 kompanija ukazalo je poverenje nama da pronađemo kompetentnu i kvalitetnu radnu snagu. Sa time se nastavlja. Od septembra se nastavljaju i edukacije za pisanje CV-a, motivacionog pisma i karijerna savjetovanja u školama u Pirotskom i Nišavskom okrugu. U tome će pomoći i novi alati poput VR naočara, koje omogućavaju virtuelni uvid u proces rada za određeno zanimanje.